I ove godine deca opštine Kovačica su zajedno prikazali svoj muzički talenat, ali i srpsku, slovačku, mađarsku i rumunsku pesmu, igru, običaje i tradiciju, kao i svu šarolikost narodnih nošnji, naroda koji tu žive. Domaćin opštinske smotre muzičko-folklornog stvaralaštva dece bio je Dom kulture Jožef Atila u Debeljači. Po ne znam koji put smo opet domaćini ove manifestacije i zbog toga nam je drago. Po prijavama koje smo dobili za sada, bit će 350 tak učesnika, znači dece, kako horova, kako orkestara, tako folklornih ansambala. Najlepše je kad dete od ranijeg njegovog odrastanja upoznajete sa blagodetima njihovih predaka i svega ostalo. I da dete to nastavi da održava, da je danas sutra to dete i svoje deci prenese. Organizator i pokrovitelj smotre je opština Kovačica, u čije ime je učesnike i publiku pozdravila pomoćnica predsjednika opštine Kovačica Marijana Meliš, a smotri je prisustvovala i načelnica opštinske uprave Tanja Bubeskov. Nastupili su horovi, orkestri i folklori osnovnih škola iz Kovačice, Padine, Crepaje i Uzdina, domova kulture iz Debeljače i Idvora, kao i kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Crepaje i društva za negovanje tradicija Banatsko kolo iz Debeljače. Smotru su pratili selektori Gracijan Petrović i Dragan Mićić. Najbitnije kriterijum da je ansambl kao ansambl uigran, da ima adekvatnu muzičku pratnju, scenski izgled, što je mnogo bitan, da li su deca došla tužna ili su došla vesela. Ja uvek govorim kada radim sa decom, da li deco vi igrate zato što ste tužni ili veseli. Pa kaže veseli, pa onda se smejte na pozornice. Značaj ovakvih događaja je za decu višestruki. Najbitnije značaj je da decu kao decu odvojimo od videoigara, televizora i ovog svega. Normalno, oni to imaju, oni to sve rade, ali je bitno da ih malo i od toga sklonimo. Druga stvar je što isklanjamo sa ulice iz kafana i automatski i od droge. A treća stvar, ovdje vidite i sami, dolaze deca iz raznih sela, pogotovo, i počinje druženje, koje u principu može da bude danas mnogo značajno u nekom njihovom budućem životu. Značaj ove smotre je da se po ne zna koji put prikaže naša kultura u Kovačici, gde žive četiri nacije, gde se školovanje i obrazovanje znači radi na ta četiri jezika, i opet znači te škole i ta udruženja koja se spremaju da tu nastupe, spremit će ono njihovo najbolje što je i što će da nam prikažu kao svake godine nešto novo. Najbolji sa opštinske nastupit će na Zonskoj smotri, na kojoj osim opštine Kovačica učestvuju horovi, orkestri i folklori iz Pančeva i Vršca, kao i opština Plandište i Kovin. Ovo je prva smotra u ovoj pančevačkoj zoni. Uglavnom gledamo da u Pančevo dovedemo najjače grupe ili grupe koje pokazuju neki potencijal za budućnost, i onda ih puštamo da dođu u Pančevo da bi tamo izašli na takmičenje za tu zonu. Iz te zone oni odlaze na pokrajinsko takmičenje. Zonska smotra muzičko-folklornog stvaralaštva dece Južnog Banata održat će se 27. aprila.